Moje slove, dobar dan. Danas ćemo pričati o tome kako je situacija sa koronom odložila IPA Games 2020. Koje su trebalo da budu održane u baru. Na toj manifestaciji trebalo da prisustvuje oko 1000 ljudi, međutim sve je odloženo. Kako komentrišete to? Pa dobro, kao i sve ovo što se dešavalo u proteklih 3 mjeseca na prostoru Crne Gore i regionu i Evropi, zahvaljujući pandemiji koja se desila, jednostavno svi mi smo bili prinuđeni, ti koji smo bili u organizaciji određenih, pa u ovom slučaju sportskih dešavanja, da te aktivnosti zaustavimo, da otkažemo i naravno kao neko ko želi da bude odgovoran, već definišemo neke termine za neki naredni period. Tako smo i mi iz IPA sekcije Crna Gora, koja je nevladino udruženje policajaca u Crnoj Gori, a kao takva strukovna organizacija i direktno na vezi sa Međunarodnom policijskom IPA asocijacijom, koja ima oko 400.000 članova u 65 zemalja svijeta, definisali da naše igre koje su trebale da budu održane kao jedno od prestižnih aktivnosti IPA u 2020. godini, da se odlože za 2021. godinu. Mi smo trebali da ih realizujemo u baru u periodu od 10. do 15. maja, negdje do kraja marta, sve dok momenta dok nismo definisali odlaganje igara, imali smo prijavljenih oko 750 učesnika, od čega preko 500 takmičara, plus naše članove i sve ono što smo očekivali još nakon toga da će se prijaviti. Mislim da bi u tih 6 dana trebali smo da imamo oko 1000 više ljudi u baru. Sportske igre su bile nešto što smo mi dogovorili i kao neko ko je do sada, iako vrlo mladi u IPA udruženju, tek 7 godina funkcionišemo, dobili kao onako jednu lijepu i ukazanu i znak povjerenja i čast da to organizujemo. Želili smo da to na jedan kvalitetan način organizujemo. Sa jedne strane da organizujemo jedno dobro sportsko takmičenje u 6 sportskih disciplina kako je to bilo definisano, da se kao domaćini u sportu predstavimo mi policajci Crne Gore i pripadnici bezbedonosnih službi na najbolji mogući način, a sa druge strane nam je bila želja da uz podršku i Ministarstva turizma, turističke organizacije iz bara sa lokalnim upravom na čelu, uz podršku Ministarstva sporta, uz podršku Crnogorskog olimpijskog komiteta i naravno prvenstveno podrške naših rukovodioca bezbedonosnih službi, da napravimo jednu priču za sve naše kolege iz svijeta, da oni dožive jedan lijepi ugođaj boravkom u Crnoj Gori i da nas se nakon toga vraćaju. Da uputimo naše gledalce malo u to šta je u stvari IPA u Crnoj Gori. IPA asocijacija u svijetu osnovana je 1950. godine u Engleskoj, kod nas postoji od 2013. godine. Možete da nam kažete šta ona podrazumijeva? Te prve naše kolege koji su težili i postavili kao ciljeve u tom dijelu saradnje policajaca u opsegu su bili prvo te aktivnosti da se policajci na nacionalnom nivou što bolje povezuju, da se bolje poznaju, da se kroz druženje, kroz sve ono što je razmjena iskustava i upoznavanje i na taj način doprinose i boljem i kvalitetnijem radu i u službi i van službe, ti začeci su bili tad. Crna Gora je i crnogorska policija, odnosno pripadnici crnogorskih službi bezbjednosti, u aktivnost su ovu uključeno 2013. godine, gdje smo mi posle nepunu godinu dana tog početnog perioda dobili jednu lijepu pohvalu za taj naš početni rad i postali samostalni u okviru 65 zemalja IPA svijeta. IPA baštini misiju prijateljstva. Znači, sam logo Sero Pera Mikeko, što je u prevodu služba kroz prijateljstvo, je nešto što na najbolji način i ukazuje na ciljeve IPA organizacije. Ti ciljevi su nešto što podrazumijeva razvoj saradnje, kažem, i u kulturnom dijelu, i stručnom dijelu, u edukacijama, razvoj saradnje sa sportsko-humanitarnog aspekta i IPA sekcija Crna Gora upravo svoj kalendar takmičenja ili kalendar svojih aktivnosti za tekuću godinu predviđa sijaset tih aktivnosti i tih obaveza. IPA sekcija Crna Gora, koliko često vi šaljete vaše članove u inostranstvo da sarađuju sa kolegama, koliko često inostrani članovi dolaze kod nas, kako se vrši ta razmjena? Većina ljudi koji su članovi IPA rade, imaju svoje radne obaveze, tako da obično te aktivnosti se i planiraju i organizuju vikendima. Jedan dio tih aktivnosti mi pozivamo
da nam dolaze gosti sa strane naše kolege, u zavisnosti od naravno aktivnosti koja se realizuje i mogućnosti kako možemo da ih dočekamo, a u drugom dijelu mi smo uključeni i naši timovi često odlaze prvenstveno u dijelu regiona, a onda i šire. Prethodnih dana imali smo priliku da u medijima pratimo da su članovi IPA asocijacije Crna Gora učestvovali u humanitarnim akcijama pomoći ugroženim građanima. Možete da nam kažete nešto više o tim akcijama? Pa jedan od aspekata rada IPA sekcije jeste vrlo kvalitetno, do sada mi mislimo da je tako uvijek, naravno može bolje, jeste naše učešće i doprinos u tom nekom humanitarnom dijelu. Cijenimo da kao ljudi, kao službenici bezbjedonosnih službi imamo snage, imamo mogućnosti i naravno i kapaciteta da uz podršku i našeg menadžmenta i podršku naših prijatelja, imamo ih dosta, da možemo dati podršku u datom momentu određenim grupacijama ili onim kome je podrška neophodna. Podsjetit ću da smo mi tokom prošle godine organizovali više humanitarnih akcija. Sa jednom smo veoma ponosni, a to je akcija koja nosi naziv Nijesu zaboravljeni, gdje smo mi zajedno sa našim prijateljima pred kraj godine prikupili veliki iznos sredstava koji smo na ravne časti podijelili djeci preminulih kolega do 18 godina. I to je akcija koju već tradicionalno radimo svake godine. Cijeneći da je ova počast koja je sada nas zadesila sve epidemija u jednom dijelu mogla da ugrozi naše penzionere ili ljude koji su u ovom momentu skromnije materijalnih mogućnosti, uspjeli smo da odvojimo dio sredstava koja su inače skromna jer se finansiramo uglavnom od članarina, i odvojili i zajedno u saradnji sa Crvenim krstom Crne Gore podijelili određene pakete pomoći jednom broju naših penzionera gdje smo zajednički procijenili da treba ukazati tu pomoć. IPA asocijacija u Crnoj Gori, koliko broji članova i kako vi koordinišete sa njim? IPA kao nevladin udruženje ima svoj statut, ima svoja tijela rukovođenja. Imamo skupštinu koja je na tom najvećem nivou naše sekcije, upravni odbor koji priprema sve ono što skupština treba da aminuje, jel tako, i određene druge organe. Aktivnosti realizujemo na osnovu usvojenog godišnjeg plana aktivnosti. Zbog ove epidemije nijesmo bili mogućnosti da održimo skupštinu koja je bila predviđena sredinom marta mjeseca, ali ćemo je realizovati za ovu godinu čim bude stvorili uslovi za to. Međutim, mi već određene aktivnosti realizujemo. Trenutno imamo oko 1700 članova u našem udruženju, od kojih većina su aktivni. Podijelili smo na tri regije našu aktivnost, dakle sjever, centar i jug, i predstavnike koji su izabrani, koji rukovode ili su na čelu tih regija, odnosno podregija, mi aktivno stalno komuniciramo i pratimo sve ono što se trenutno dešava, težeći da i poštujemo s jedne strane plan u mjeri mogućeg, a sa druge strane da eventualno neke nove ideje naših članova realizujemo na terenu. Ono što nas očekuje čim prođe epidemija, do tada ćemo već u maju mjesecu se pridružiti aktivnostima koju tradicionalno radimo, to je akcija dobrovoljnog davanja krvi Podgorici povodom Dana nezavisnosti. Imamo u opsegu aktivnosti koje bi u maju također, ako to dozvoli vrijeme i epidemija, i trebali realizovati, a to su takmičenja u streljaštvu gdje smo mi organizatori na tom nacionalnom nivou, jer imamo klub koji je aktivan kao streljački sklopu Streljačkog saveza Crne Gore. Imamo aktivnosti posvećene Danu nezavisnosti. Nakon toga u junu mjesecu aktivnosti koje su posvećene Međunarodnom danu borbe protiv droge, jer to su aktivnosti koje vrlo često zajedno kroz aktivnosti koje provodi policija u zajednici i naši članovi se uključuju u tom dijelu i realizujemo prema školskoj djeci i omladini, težeći da na taj način doprinesemo boljem razumijevanju problema koje bolesti zavisnosti mogu donijeti. Veliki broj aktivnosti je planiran i za ljetnje mjesece, naravno sve to sada zavisi od svega ovoga što se trenutno dešava, ali jednostavno naše članstvo očekuje da bude dosta aktivnosti i sve smo pripremili, samo čekamo da vrijeme dozvoli da se da saglasnost da se to može raditi.